Kako može biti vještačka tvorevina jedna zemlja koja 1000 godina ima historiju? Koja ima dulju i trajniju i stabilniju historiju nego Srbija, nego Hrvatska. Hrvatska nije vještačka tvorevina, iako je nekad bila Dalmacija, pa Posavina, pa Sjeverna Hrvatska, ili Srbija koje nije uopće ni bilo, ili koja je bila, ne znam, dole na jugu ili šta ja znam, u kojoj nije bilo ni Vojvodine, u kojoj nije bilo ni zapadne Srbije i tako dalje. Što to znači? Pa ne prave narodi države. Historija pravi države. Kakvi narodi? Pa gdje su bili Srbi i Hrvati kad je nastala Bosna? Nije bilo ni od korova ovdje. Bili su pravoslavni, a Srbi su bili u Raškoj. Nemojte pričati priče. Čovječe, to je takav jedan proizvoljni konstruktivizam historiografski, da je to nevjerovatno. Da vi mislite sad, kao 3 su naroda. Kakva 3 naroda? Konstitutivni narod, pa to je floskula, komunistička glupost. Pazi, 3 su naroda stvorila Bosnu i Hercegovinu. Pa to je netačno, to je laž. Pa nije, pa ja sam 1000 knjiga prevrnuo dokumenata, rukopisa, izvora i tako dalje i napisao. Nisam 100, ali 50 sam knjiga. Ni u jednom istorijskom dokumentu nisam našao da je bilo ko konstatirao postojanje Srba ili Hrvata u Bosni i Hercegovini. Osim Bošnjana. U klasičnoj Bosni i Hercegovini. Da. Poslije toga javljaju se Vlasi, pa onda Srbi. A to je već osmanska historija. A Hrvata nema do kraja 19. vijeka.